Jagodinsko selo Duboka bogat je za renoviran penzionerski klub i seosku prodavnicu. Klub za najstarije renoviran je i opremljen sredstvima lokalne samouprave. Čast mi je da vas pozdravim u ime lokalne samouprave, predsjednika Skupštine Dragana Markovića Palme i u svoje lično ime. Posebno večeras eto izražavam jedno zadovoljstvo što mogu da vas podsjetim na jedan vrlo važan princip rada lokalne samouprave Jagodine, princip koji je kreirao Dragan Marković Palma, a to je da vi građani budete korisnici i da vi trošite budžet. Realizacija ovog principa odvija se kroz niz aktivnosti. Najvažnija je sigurno borba protiv bele kuge, borba za nova radna mjesta, neposredna finansijska pomoć socijalno ugroženom stanovništvu, izgradnja infrastrukture po seoskim mesnim zajednicama kako bismo mlade ljude zadržali na svojim pradjedovskim ognjištima. I još jedno vrlo važno, a to je briga o starijoj generaciji. Jeste vi starije generacije, tako da kažem, gradile ovu zemlju. Ugradili ste sebe u ovu zemlju. I red je da vam se na neki način ova zemlja oduži. Lokalna samouprava, kao što znate, preduzela je niz mera, kao što su besplatan prevoz za sve starije od 65 godina. Vi koristite opštinske automobile kada treba da idete do nekih kliničkih centara Beograd, Niš, Kragujevac. Besplatni lekovi za sve one koji nisu u finansijskoj mogućnosti da ih kupe. I ono što je vrlo važno, lokalna samouprava u potpunosti finansira rekonstrukciju ili izgradnje ovakvih klubova, oprema nameštajem i svim potrebnim kapitalom kako bi ovi klubovi mogli da rade. I to je nešto što je jedinstveno u Srbiji. Meštani kažu da je sada ovaj kutak za penzionere za neprepoznati u odnosu na ranije vreme. Pa to je teško objasniti, s obzirom da je i prodavnica i bila sklona padu, znači rušenju, više nije bilo sigurno uopšte sedeti u njoj, a sadašnji klub penzionera, mi smo to zvali nekad penzionersko, znači bilo je ruina. Sada je to čudo jedno, što reče jedan moj meštanin, jer ja ne verujem da ima u Beogradu ovakvih sređenih lokala. Kako inače vi ocenjujete odnos lokale samouprave gradske prema selima i prema, uopšte prema građanima Jagodine? Pa to je uopšte poznato šta sve čini sadašnji predsjednik, gospodin Marković, uopšte lokalna samouprava sa njim na čelu. Kako ocenjam? Pa ovdje, narod je ovdje izuzetno zadovoljan svime što smo radili do sada. Napomenuo samo da smo mi asfaltirali preko 5 km puta, da nemamo jednog kvadratnog metra neasfaltiranih sokaka. Dom sređen u potpunosti. Evo sad ova prostorija penzionersko, neće to biti samo penzionersko prostorija, samo da se razumemo, tu će biti i omladine, koristit će i fudbaleri, koristit će i lovci, kao što smo i koristili do sada. Kod nas nikad nije bilo podvajanja, neće ni ovom prilikom, ali znači radi se o izuzetnom objektu. Pa sad smo dobili jedan divan kutak u našem domu kulture gdje će naši penzioneri da imaju baš pogotovo sad što zima nailazi, da odigramo domine, da odigramo šah, da se zabavimo, da se družimo, da pričamo, jer u ovom teškom životu za penzionere ovo je jedna velika stvar koju ćemo mi da iskoristimo na najbolji mogući način. U istom objektu renovirana je i prodavnica koja sad izgleda kao gradski marketi. Pa kao nebo i zemlja. Bilo je toliko urušeno, prašina, hladno, sad je kao kad je bila radna akcija. Posle radne akcije uđe sve je lepo, čisto, prostrano. Je li prijatnije sada se radi? Pa kako da nije, pa velika razlika, ogromna. I lepše, i čistije, i prijatnije, što da ne. I ovo Jagodinsko selo, kao i sva ostala, infrastrukturno ne zaostaje za selima Evropske unije.